Ovom prilikom želim u svojstvu ambasadora, čuvara dva sveta mjesta kralja Salman bin Abdulaziza, da uputim poruku hađijama i da zamolim uzvišenog Allaha da im olakša njihov put na hađ, obavljanje hađa i da sretni se vrate svojima. Za vrijeme hađa zna se da će oni učiti dove, molit će za svoje najbliže rodbinu, za svoju domovinu, za muslimane cijelog svijeta. Također molim Boga da im se usitušaju te njihove dove, da im da zdravlje Bosni i Hercegovini, također da da stabilnost, prosperitet i to bi ono bilo što bi želio da kažem.